puno srdečnih pozdrava s turneje Emmanuel, priča o Božiću. Evo, drago mi je da vam mogu predstaviti moju krasnu ekipu s kojom već putujem nekoliko godina. Melanie Fedoryka, violinistica i pjevačica. Gilbert Sisters, prekrasne tri djevojke iz Pensilvenije koje pjevaju back vokale. Moj dugogodišnji suradnik, glazbeni producent Denny Bouchard iz Los Angelesa. Moj dragi suprug Matthew, koji je glavni organizator turneja i majstor rasvjete, i moja draga tri sina, Dante, Evan i Blais. Veseli me da sa svima vama mogu podijeliti ovu radost i ovu glazbu, barem je to ovako preko interneta. Od srca, Tajci.